Predsednik opštine Inđije Vladimir Gak istakao je na sastanku sistema 48 da bi prema svim dosadašnjim analizama od 1. januara ta lokalna samouprava trebala da preuzme na sebe celokupno finansiranje boravka dece u predškolskoj ustanovi. Da vrtić bude besplatan za svu decu koja su upisana, koja idu u vrtić, dakle, pričamo o tome već 2 godine i to je naša težnja bila. Mislim da smo na domak toga da to i ostvarimo, da će to biti velika stvar pre svega za roditelje. Gak je podsjetio da opština Inđija već sufinansira 80% od ukupne cene boravka dece u inđijskim vrtićima, a da roditelji finansiraju samo 17,4%, što je oko 4.000 dinara. Ukoliko se usvoji odluka o besplatnom boravku u vrtićima, procena je da bi lokalna samouprava iz budžeta godišnje izdvojila oko 50 miliona dinara. Moram da istaknem stvarnu volju naše lokalne samouprave da izađe u susret roditeljima i za taj deo koji zaista nije mali. Na godišnjem nivou, prateći i analizirajući stanje u ovoj godini, to bi iznosilo negde do 50 miliona dinara. Tako da se iskreno nadam da će osnivač naći put i mogućnosti da izađe u susret roditeljima i da od nove kalendarske godine besplatan boravak za decu bude i na teritoriji opštine Inđija. Gak je istakao da pored finansiranja troškova boravka dece u predškolskoj ustanovi, naredne godine opština Inđija radiće intenzivno i na tome da se obezbede dodatni kapaciteti, to jest mesta za decu koja se nalaze na listi čekanja.